Gužva u Centru za motore i vozila Mašinskog fakulteta u Podgorici. Vozači negoduju jer nisu mogli da registruju svoja auta, pošto su ih sa tehničkih pregleda poslali ovdje, da izmjere masu svog vozila i da se vrate nazad. Ne znam zašto vagaju putnička vozila. Mora se, kaže po novom zakonu, da se to mjeri. Šta je to, ne znam ja. Samo da uzima ljudima bar po 10 eura, a zašto je to, ne znam ja. Zašto su uopšte i došli u tu situaciju da na pogrešnu masu upisuje vozila? Samo prave probleme. A odakle ste došli? Kočina. I koliki vam je to problem? Da. Gubljenje vremena. Trebali su na sajt napraviti, uplate, to dođite. U stanicama za tehnički pregled kažu da vozači imaju rok od 3 dana da donesu potvrdu. Od 2.6. ove godine je stupilo na snagu mjerenje vozila. Znači, masa praznog vozila se mora poklapati sa masom koja je upisana u saobraćajnoj dozvoli. U slučaju da masa se ne slaže, mora da se vozilo upućuje na Mašinski fakultet, mjeri se vozilo i donosi nam se potvrdu u roku od 72 sata. U prosjeku 2 do 3 auta dnevno od 10 do 12 urađenih vozila se uputi na Mašinski fakultet. Na Mašinskom fakultetu objašnjavaju da su netačni podaci nastali zbog pogrešnih podataka pri uvozu, grešaka pri upisivanju, nadogradnji kod vozila, kao i kod prepravki iz teretnog u putničko vozilo i obrnuto. To ima takav značaj, daleko bilo kad se desi saobraćajna nezgoda, kod određivanja parametara vozila, pogotovo kad je u pitanju sporenje koje direktno zavisi od koeficijenta kočenja. I mi smo bivali u situaciji, radimo analize saobraćajnih nezgoda da dobijemo kočne koeficijente koje teoretski ne mogu da se dobiju upravo zbog pogrešnih masa u saobraćajnim dozvolama. I vi ne možete da ispravite, neko čak krivično odgovara za nešto što je bila tehnička stvar što nije uočeno. Zašto nas kao građane niko nije informisao za ovu novinu? Stanice za tehnički pregled su imale obuku prije par mjeseci. Znači, svi su bili u sistemu koji funkcionišu da se sistem dovede na nivo kakav treba da ima. Svi su bili informisani. Svi osim građana, na čija se auta sve ovo odnosi. Propust nadležnih koji su mogli da urade recimo promo spot, flajere ili da sazovu preskonferenciju. Televizija Vijesti je zvala Ministarstvo kapitalnih investicija odakle su nas uputili u MUP. A iz MUPA nam je rečeno da to ipak nije njihova nadležnost, nego resora kapitalnih investicija. I tako u krug.